Odlukom Skupštine opštine Čelinaca povodom Dana opštine najvišu plaketu dobili su Dom zdravlja Sveti Vračevi i suvlasnik preduzeća Madra Mario Šuman za doprinos od izuzetnog značaja u oblasti zdravstvene zaštite stanovništva. Ovo je obaveza više. Dakle, Dom zdravlja svojom organizacijom, procesima rada, načinom, odnosom prema poslu zaista je zaslužio, mogu da kažem, ovu nagradu. Ova nagrada pripada svim radnicima Doma zdravlja, dakle, s obzirom da smo u proteklih 5 mjeseci zaista imali jedan, ajde da kažemo, civilizacijski izazov, dakle, pandemija korona sa puno nepoznanica. Mi smo sve od samog početka zaista dobro prilagodili novim okolnostima. Priznanje u svakom slučaju da neko cijeni naš rad, naš trud, ja to ne vidim kao priznanje zadnjih 5 mjeseci, nego kao priznanje za sve moje radnike, saradnike u firmi, za moju partnericu koja zajedno sa mnom vodi firmu i za sav period. Posebnu zahvalnicu za uspješnu saradnju i doprinos u razvoju Čelinca dobio je Boris Pašalić, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske, koji je istakao da mu je velika čast dobiti priznanje u svom gradu. Smatram da je to nešto što tek treba da opravdam i to mi je obaveza i namjera. Vlada Republike Srpske je podržavala u zadnjih, mogu reći slobodno, 15 godina opštinu Čelinac, imali smo odličnu saradnju i ta će saradnja biti nastavljena i u buduće. Naravno da je problem da uopšte funkcionišemo u ovim novim okolnostima i očekujem i nadam se i priželjkujem da sljedeće godine na isti ovaj dan se okupimo na istom mjestu, ali u mnogo povoljnijim uslovima. Godina je brzo prošla, mi ju dijelimo na dva dijela, na onaj od dana opštine do početka pandemije i nakon pandemije, rekao je prvi čovjek ove lokalne zajednice Momčilo Zeljković. Ako posmatramo ovaj prvi period, onda sa sigurnošću možemo reći da je to bio jedan od najuspješnijih perioda u postojanju opštine Čelinac od svog osnitka. Po svim aspektima, prije svega po broju zaposlenih, dakle 4350 zaposlenih, to je 250 više nego prije rata. Po broju investicija, prije svega bih naglasio Doma zdravlja koji se posebno ponio junački u ovom drugom periodu, dakle od marta pa na ovamo. U nivou ostvarenja prihoda u budžetu koji su dostigli, dakle, iznos od 9.600.000, dakle, to je jedan maksimalni iznos otkad mi kao opština postojimo. Zahvalnice opštine dodijeljene su zdravstvenom inspektoru Mladenu Dujakoviću, predsjedniku mjesne zajednice Štrbe Miroslavu Modiću, privrednicima Milomiru Tubaku i Željku Pašaliću, Marinku Brankoviću, osnivaču Čelinačkih novina, i Srđanu Todoroviću, direktoru Fonda za zaštitu životne sredine i energetske efikasnosti Republike Srpske.